Pre nekoliko dana vlada je usvojila izmene i dopune zakona o privatizaciji i uputila ga Skupštini na razmatranje, odnosno da Skupština po hitnom postupku usvoji ove izmene i dopune i ja očekujem da to bude u subotu, znači 10. maja bi Skupština zasedala tim povodom. I šta je vlada predložila, znači koje su izmene zakona o privatizaciji, da bi vlada zaštitila preduzeća koja su u postupku restrukturiranja od prinudne naplate od strane poverilaca, vlada je predložila izmenu člana 20 i tim izmenama je regulisan postupak ostvarivanja prava poverilaca preduzeća koja su u postupku restrukturiranja. To znači da do 15. oktobra, ukoliko zakon izmene budu usvojene u subotu, nakon objavljivanja, do 15. oktobra poverioci neće moći prinudnim putem da naplaćuju svoja potraživanja koja su dospela do 31. decembra 2007. godine. Nakon stupanja na snagu izmena i dopuna zakona o radu, svi poverioci su dužni da Agenciji za privatizaciju dostave svoja potraživanja sa normalno odgovarajućom dokumentacijom. Agencija je u obavezi da u roku za 90 dana evidentira sva ta potraživanja i predloži način izmirivanja potraživanja poverilaca prema ovim preduzećima koja su u postupku restrukturiranja. U tom periodu od 90 dana agencija bi svim poveriocima dostavila predloženi način izmirivanja potraživanja i normalno svi poverioci, odnosno neki poverioci će imati i primedbe, možda će imati primedbe na predloženi način izmirivanja obaveza. Tek nakon isteka ovog roka od 5 meseci poverioci bi mogli i prinudnim putem da naplaćuju svoja potraživanja. Kakva su vaše očekivanja? Da li smatrate da će preduzeće da iskoriste ovu šansu, ovaj period od nekoliko meseci i da ipak izađu na neki način iz... Ja se lično nadam da će možda i sama vlada svojim amandmanom ili skupštinska rasprava pokazati da je ipak ovaj rok na neki način kratak i da će možda rok biti produžen do kraja ove godine, kao što sam i ranije govorio, možda čak i do sredine naredne godine, ali mislim da je optimalan rok kraj 2014. godine i mislim da će vlada nakon usvajanja izmena i dopuna zakona o radu, bez obzira što je sredinom prošle godine razvrstala preduzeća po kategorijama, znači ovde za našu opštinu je interesantan 1. maj s obzirom da on u postupku restrukturiranja, on je bio u grupi od 66 preduzeća koja bi trebala da idu na dalju prodaju. Ja se sada nadam, s obzirom da imamo blizu 157 preduzeća koja su u postupku restrukturiranja, da će prvi korak vlade nakon usvajanja izmena biti razvrstavanje preduzeća. I po meni mislim da su tu tri grupe preduzeća. Prva grupa bi činila preduzeća koja bi išla na dalju prodaju i očekujem da će tu biti negde oko 30% od ukupnog broja. Druga grupa bi bila preduzeća koja idu u stečaj i treća grupa bi bila preduzeća koja idu u postupku likvidacije. Nadam se da će 1. maj biti razvrstan u prvu grupu i da će ići na prodaju.